Utakmicama 21. kola završeno je ovogodišnje takmičenje u Superfudbalskoj ligi Srbije. U konkurenciji 16 timova futbaleri Spartaka sa 8 pobjeda, 6 remija i 7 poraza osvojili su 30 bodova i ostvarili su plasman na sredini tabele. Da nije bilo nekih neplaniranih poraza i neočekivanih remija, naročito u Subotici, njihov učinak bio bi još bolji, ali bez obzira na sve to, ekipa Andreja Černišova, po ocenama brojnih fudbalskih stručnjaka, proglašena je za najprijatnije iznenađenje ove jeseni u Superligi Srbije. U skladu sa tim, u međuvremenu u taboru Plavih golubova porasli su apetiti, pa je shodno tome na posljednjoj sednici upravnog odbora u preostalih 9 kola drugog dela šampionata postavljen novi cilj, a to je plasman među 4 najbolje domaće ekipe i izlazak na međunarodnu evropsku scenu. Po nekima su to u ovom momentu možda nerealne ambicije, ali ne treba zaboraviti da se subotičkom superligašu ukazala mogućnost da moćna ruska kompanija Gazprom početkom 2017. godine postane jedan od njihovih sponzora, pa je za novog sportskog direktora fudbalskog kluba Spartak imenovan Ljubiša Dunđerski, koji je do nedavno uspešno obavljao istu funkciju u Novosadskoj Vojvodini. Fudbaleri Spartaka do 9. januara nalaze se na zasluženom odmoru, kada će početi pripreme za drugi odlučujući deo prvenstvene sezone koji će startovati 18. februara, a tada Plavi golubovi na gradskom stadionu dočekuju Novosadsku Vojvodinu. Ova sezona, odnosno polusezona, je bila takva da smo mi sa njom zadovoljni. Kao što je rekao naš trener, dali bismo jednu četvorku. Bilo je utakmica koje smo neplanski izgubili, bilo je utakmica koje smo planski dobili, ali protiv jačih rivala. Ali sve u svemu, zadovoljni smo i da se u drugom delu prvenstva borimo za da ostanemo u grupi sigurno koja će igrati play-off i da se pokušamo izboriti za mesto za četvrto mesto koje vodi u kvalifikacije za Ligu Evrope. U Košarkaškoj ligi Srbije nakon 11 odigranih kola nastupila je kratka praznična pauza. Posle pobede od 85:63 protiv Zemunske Mladosti, izabranici trenera Dušana Alimpijevića sa skorom od 8 pobede i 3 poraza osvojili su 19 bodova i u konkurenciji 14 timova nalaze se na trećem mestu iza prvoplasiranog Vršca i drugoplasiranog Beogradskog Dinamika, koji imaju samo bod više od Subotičana, kojima u nastavku šampionata već početkom januara u halu Sportovu goste dolazi OKK Beograd. Mi sada sa ovih 8 pobjeda i sa još 2 utakmice koje igramo u drugom delu sezone, već u sljedećem imamo OKK kući 6. januara. Mi imamo jednu pa pomalo istorijsku priliku za Spartak Suboticu, s obzirom da vi ćete me ispraviti, ali posle 21 ili tako godine imamo šansu da odemo na kup. Posle one sjajne generacije koja je imala zaista vrhunski rezultat u finalu, mi sada imamo jednu tako lepu šansu da stavimo tačku na toliko godina sa utakmicom koju igramo 6. januara kući. Leona Rogić, najbolja klizačica Srbije u kategoriji juniorki, posle državnog šampionata koja je održana u Beogradu, nadmoćno je triumfovala i na otvorenom prvenstvu Novog Sada. U konkurenciji 90 takmičara iz 6 domaćih i 3 inostrana kluba, Leona je bila jedina predstavnica Spartaka, jer zbog kasnog formiranja ledene ploče na subotičkom klizalištu, ostale takmičarke nisu bile u mogućnosti da pripreme sastave za ovo nadmetanje. U dugom slobodnom programu ona je postavila novi lični rekord sa 62,81 i u tehnici sa 32,28 poena. Ovim rezultatom Leona Rogić se primakla željenoj granici u 35 bodova, koliko je treba za dostizanje norme za odlazak na svetsko juniorsko prvenstvo, koje će se marta 2017. godine organizovati u Kini.